U toku istraga pokušaja bijega Sretka Kalinića i Željka Milovanovića iz zatvora, petorica čuvara su privedena, a policija pokušava da utvrdi da li je riječ o propustima ili organizovanoj akciji. Filmski pokušaj bijega Kalinića i Milovanovića zabilježen bezbjednosnim kamerama. Otkud im oruđe za bijeg u zatvoru i kojim je pomogao, pitanje je za istražne organe. Uhvatila ih je žandarmerija koja je zatvor obezbjeđivala s polja, dok je obezbjeđenje u zatvoru u nadležnosti Ministarstva pravde. Beogradski mediji spekulišu da iza organizacije bjegstva stoji Sreten Jocić zvani Joca Amsterdam. Sve ko je kome pomogao, verovatno će biti 100 nekih verzija, ali istragu vodi... Znači, tu je angažovano i tužilaštvo, i sud, i policija, tako da ćemo, mislim, za sada nema novih detalja. U svakom slučaju, veoma je bitno da se ceo ovaj slučaj rasvetli. Bivši načelnik Jugoslovenske službe bezbjednosti Božo Spasić smatra da krivca treba tražiti unutar službi bezbjednosti. Mislim da je ovdje zakazao ceo sistem bezbednosti i da to vrlo vjerojatno ima i govora o korupciji, ovo je korupcija najvišeg stepena, dakle da je sredstva kojima su oni pokušali povići iz zatvora, neko njima doturio upravo iz zatvora, jer van zatvora to nije moguće. Spasić ocjenjuje da je bliskim legijnim saradnicima nedostajalo samo 2 minuta za bijeg i da bi njihovo bjegstvo bilo tempirana bomba za Beograd i Srbiju. Nisu oni pod istragom ili nisu osuđeni do sada već za krađu 2 kilograma naranđe, oni su za najteža krivična dela osuđeni i da se oni tako slobodno šetaju po zatvoru da nemaju nikakve 24-časovne kontrole. Ne može uprava zatvora ili zatvorski stražari pomoću kamera da kontrolišu robijaše. Znate, meni se čini da iza ovoga vrlo vjerojatno stoji organizovana neka razbojnička banda koja je pokušala da oslobodi svoja 2 pripadnika. Sigurno je da će nakon ovoga sistem bezbjednosti u zatvorima morati biti reorganizovan.